Dobro večer, poštovani gledatelji. Večerašnji intervju najava je jednog osvježenja na malim ekranima. Naime, svi smo svjesni koliko se malo prezentuje rad sportskih kolektiva širom našeg kantona. Također smo svjesni kakve sve rezultate postižu takmičari, kakav potencijal i talenat postoji u našem kantonu. Stoga je Radio Televizija Slon u saradnji sa Ministarstvom za sport, kulturu i mlade Tuzlanskog kantona započela realizaciju projekta Timski za sport. Ukratko, obišli smo sve općine i gradove u kantonu, te ćemo prezentovati sportske kolektive, uslove u kojima rade, njihova dostignuća, ali svakako i probleme. Sve to moći ćete gledati uskoro u programu naše televizije. O ovom projektu u narednim minutama razgovarat ćemo sa ministrom Srđanom Mićanovićem. Dobro nam došli, ministre. Bolje vas našli. Evo i vi ste svakako upoznati sa ovim projektom. Radimo to u saradnji sa vama. Kako vi gledate na jedan ovakav projekt? Pa prije svega, prilikom preuzimanja ministarstva, uradili smo jednu blic analizu da vidimo gdje se ministarstvo u suštini nalazi po pitanju raznih projekata. Ono što smo primijetili je da postoje rezultati sportski na području Tuzlanskog kantona, međutim, naša javnost i naši građani nisu dovoljno informisani o njima, tako da se stvara pogrešna slika da se unutar sporta na području Tuzlanskog kantona ne dešava ništa. Ovim projektom koji smo mi započeli sa Radio Televizijom Slon smo željeli da javnost upoznamo o rezultatima iz 2019. godine našim sportašima na području 13 lokalnih zajednica. Ono što smo željeli da pokažemo je da postoje određeni rezultati koji trebaju da budu vidljivi da bi naši građani Tuzlanskog kantona imali percepciju koji to naši vrhunski sportaši i ekipe stvaraju određene rezultate da bi se prepoznali kroz javnost i kroz medijski istup. Znači, intencija ministarstva je bila da stvori realnu sliku sporta na području Tuzlanskog kantona, odnosno rezultata koji su naši sportaši postigli u 2019. godini, da bi našim građanima dakle omogućili što kvalitetniju informaciju, da bi znali u kojoj to lokalnoj zajednici, koji tim ili koji sportaš je ostvario neki od vrhunskih rezultata u 2019. godini. Koliko je zapravo važno dati priliku sportskim kolektivima, sportistima, pa i pojedincima da pričaju o sebi, da pričaju o uslovima u kojima rade, da pričaju evo o uspjesima na kraju kraja? Evo, kao što sam komentarisao, dakle, mi moramo stvoriti realnu sliku sporta na području Tuzlanskog kantona. Jedina realna slika je tako što će i pojedinci i ekipe sportske na području Tuzlanskog kantona reći svoja iskustva. Dakle, dugi niz godina vidimo da skoro pa na volonterskoj bazi djeluju klubovi i pojedinci u sportskim organizacijama. Njihovi rezultati, mogu slobodno reći, nekad prođu nezapaženo. Ono što je ministarstvo htjelo i što je bila intencija je da tim ljudima koji su postigli rezultate omogućimo mali dio medijskog prostora da prezentuju svoje aktivnosti, jer oni su dugi niz godina se zalagali, trenirali vrijedno, omogućavali da postignu neke određene rezultate sa svojim volonterizmom, mogu slobodno reći, jer vrlo malo je profesionalnog sporta na području Tuzlanskog kantona i onda na kraju krajeva treba naši građani Tuzlanskog kantona da to prepoznaju. Dakle, imali smo mi u ministarstvu blagi osjećaj da nam pogotovo mladi sportisti dakle postignu neki rezultat, a taj rezultat ne bude projeciran u javnosti, tako da mogu slobodno reći prođe tako blago nezapaženo. Znači, intencija nam je bila da oni sportaši koji u prethodnoj godini stvore određene rezultate, da i javnost bude upoznata s njima. Dakle, jedna popularizacija sporta, koliko nam je to potrebno danas u našem društvu i ovakvom situaciju kakva jeste zaista trenutno? Vrlo je potrebno iz razloga što intencija ministarstva u budućem periodu je da valorizira tu vrijednost rezultata. Dakle, želimo prepoznati pojedince i ekipe sportske koje postižu rezultate, da u narednim godinama kroz programe ministarstva naša subvencioniranja prema tim klubovima i pojedincima budu izdašnija. Tako da nagrađujemo rezultat, a ne da se taj rezultat uklopi u neku prosječnost svih rezultata na području Tuzlanskog kantona. Dakle, onaj ko postigne rezultat da može da očekuje institucionalnu neku podršku. Evo, kada smo razgovarali sa sportskim kolektivima, obišli smo evo sve općine, oni su oduševljeni, zaista su oduševljeni projektom što su evo dobili konačno tu priliku da kažu nešto o sebi. Da li je to evo prvi korak napretku, možemo li tako reći? Pa evo, prije nego što smo ušli u ovaj projekat, moja intencija je bila da se dadne prilika svih 13 lokalnih zajednica na području Tuzlanskog kantona. Poslije
poslije ove naše zajedničke ideje i ministarstva je uslijedio i zaključak vlade gdje su zadužena sva ministarstva da se podjednako tretira i da se malo veći značaj dadno u manjim lokalnim zajednicama. Dakle, ja sam malo iskoračio ispred tog zaključka vlade u smislu da sam ga prepoznao u prvim mjesecima svog mandata i moja je volja i želja i ministarstva je da pokaže da u tim malim lokalnim zajednicama ipak postoje vrhunski rezultati. Jer se stvara određena percepcija javnosti da se rezultati samo stvaraju u određenim većim lokalnim zajednicama, dok u malih tih rezultata nema. Ova emisija i ovaj naš projekat zajednički je trebao da pokaže da ipak u tim malim zajednicama postoje određeni borci koji se bore za sport i koji ipak postižu rezultate bez obzira što imaju poteškoće u funkcionalnosti. A da zaista gledatelji ne znaju, evo ja lično nisam zaista znao da postoji jedan kajakaški klub u Tuzlanskom kantonu, evo brojne zaista informacije će svakako naši gledatelji saznati. Pa evo, ne samo kajakaški klub, postoji mnogo sportskih klubova za koje naša javnost nema percepciju da uopšte i postoje, a oni ne da samo postoje, već stvaraju određene rezultate i ti rezultati moraju biti valorizirani. Znači, prvi iskorak u svem tome je bila ova emisija, ove naše emisije koje smo zajedno radili da bi javnost prepoznala da na području Tuzlanskog kantona pa ipak postoje određene sportske aktivnosti koje trebaju da budu dakle prepoznate. Vi ste na poziciji ministra evo neka 4 mjeseca. Šta ste zatekli? Kakav će biti kurs vašeg djelovanja? Evo, da li ovo pokazuje zapravo taj kurs? Pa oni koji me poznaju znaju da djelujem proaktivno i prvi mjeseci sam koristio vrijeme za analizu. Ono što mogu reći da je Skupština Tuzlanskog kantona imala intenciju kada je osnivala ovo ministarstvo, kada je odvojila od nauke Ministarstvo kulture, sporta i mlade, da je imala intenciju da počne rješavati nagomilane probleme u ovim oblastima, pa i u sportu. Mogu slobodno reći, dakle, ovo ministarstvo znači, postoji od 1.1.2018. godine. Postoje određeni pomaci, međutim, ja smatram da nisu dovoljno urađeni iz raznih razloga, ne želim da ulazim u njih. Međutim, ono što sam ja pokušao je da napravimo neke kratkoročne ciljeve, da napravimo neke kratkoročne pomake da bi javnost Tuzlanskog kantona vidjela pomake od toj oblasti, jer to se od nas i očekuje. Dakle, od ovog ministarstva se očekuje puno. I jedan od prvih iskoraka je bio ovo prepoznavanje sportista koji stvaraju izuzetno dobre rezultate da bi bili vidljivi medijski, odnosno da bi građani Tuzlanskog kantona za njih znali. Također kroz analizu vidjeli smo dakle da moramo u narednom periodu niz sistemskih mjera uvesti u sport da bi ga doveli u određene pravne okvire, da bi mogli imati alate da pokušamo da riješimo neke dugogodišnje probleme. Ono što ministarstvo može slobodno reći je da smo proaktivno krenuli u te aktivnosti i očekujemo dakle u što kraćem periodu da dođemo do određenih pomaka, jer ono što se dugi niz godina radilo stvaralo je rezultate, ali ne onakve rezultate koje naša javnost očekuje. Ja očekujem, dakle, i moja je volja i želja i zato sam i preuzeo ovu dakle poziciju da iskoračimo dakle naprijed, jer imamo dakle mišljenje javnosti da se unutar oblasti sporta dakle tako reći ništa ne dešava i da se financijska sredstva unutar sporta koja se dodjeljuju dugi niz godina ne daju određene rezultate. Zato imamo prijeku potrebu da one kriterije i one programe koje daju rezultate pojačamo, dakle, a one programe i one kriterije koji ne daju rezultate, dakle, izbacimo iz budućeg djelovanja ministarstva, da bi, dakle, došli za što prije do određenih vidljivih i mjerljivih pokazatelja, da bi javnost prepoznala, dakle, rad ovog ministarstva i vlade Tuzlanskog kantona, pogotovo u oblasti sporta. Moramo govoriti o finansijskom aspektu. Sportski kolektivi, kada smo razgovarali sa njima, onako najveću muku muče sa tom finansijskom situacijom u kojem trenutno jesu. Kolika su ulaganja u sport i kako ih vi generalno ocjenjujete? Pa prije svega moramo reći da ulaganja u sport nisu toliko značajna kolika bi ona trebala da budu. Međutim, moramo reći da finansijska sredstva trebamo da mjerimo po efikasnosti. Dakle, mogu slobodno reći da evo, danas je Skupština Tuzlanskog kantona i treba da se usvoji budžet za 2020. godinu. Budžet za sport je povećan 30%. Dakle, vlada Tuzlanskog kantona, a evo ako Bog da danas Skupština će, ako usvoji ovaj prijedlog budžeta, je dakle prepoznala da se u oblasti sporta treba izdvajati značajnija sredstva i evo za ovu iduću godinu smo imali dakle podršku povećanja 30% budžeta za sport. Opet kažem, ta sredstva treba biti daleko veća, međutim ono što sam
prije toga rekao, treba da mjerimo efikasnost doznačenih sredstava. Dakle, trebamo reći zašto smo i šta smo sufinansirali i šta je, dakle, efekat tog sufinansiranja. I moja intencija u narednom periodu je da mjerimo, dakle, efikasnost uloženih sredstava u sport na području Tuzlanskog kantona, da bi se isprofilirali oni klubovi i oni pojedinci koji daju rezultat. A oni koji budu davali rezultat bit će sigurno predmet i primarni cilj ovog ministarstva kroz buduće projekte koji budu se realizirali kroz ovo isto ministarstvo. Evo, to je još jedan zaista pogled na vaš kurs u kojem ćete ići. Šta ste prepoznali kao problem, kao glavni problem trenutno u sportu? Pa, glavni problem trenutno u sportu je, mogu slobodno reći, neuređenost oblasti. Dakle, imamo, slobodno mogu reći, jednu situaciju gdje trebamo, evo, kao što sam napomenuo na početku ovog intervjua, da moramo pravno urediti ovu oblast. Postoji, dakle, Zakon o sportu i imena Zakona o sportu su donešene. Međutim, kroz taj Zakon o sportu je obavezano ministarstvo da kreira registar sportskih klubova i sportskih pojedinaca. Moja intencija je što u skorijem periodu, znači u prvom kvartalu, eventualno u drugom kvartalu iduće godine, osposobimo i formiramo taj registar. Također moramo, imamo i kroz Zakon za sport, imamo Savjet za sport koji ne funkcionalan dugi niz godina, ja ne znam zašto, moja intencija je da u narednim mjesec od dva formiramo i taj Savjet za sport, to je stručno tijelo koje bi trebalo pomoći ministarstvu zajedno kroz taj registar gdje ćemo profilirati klubove koji rade i koji ne rade, da bi one takozvane, jer javnost tako percipira, kofer klubove koji samo prijavljuju se na javne pozive, konzumiraju javna sredstva, a ne prave rezultate, kroz taj registar pokušali isprofilirati i omogućiti onim koji stvarno rade i oni koji stvarno prave rezultate da konzumiraju veća financijska sredstva ukoliko te klubove koji ne prave rezultate, koji su formirani samo radi pojedinaca koji su ih formirali, eliminišemo iz javnog poziva. Dakle, pokušat ćemo u što kraćem periodu da uspostavimo sistem valorizacije i vrijednosti i da ono sredstava što imamo namijenjene za sport sufinansiramo i finansiramo one koji stvarno imaju potrebu i oni koji stvarno prave rezultat. To nam je intencija i moramo, znači, vrlo brzo doći do uspostave registra koji će nam isprofilirati koji to klubovi značajno prave rezultate i koji značajno funkcionišu na području Tuzlanskog kantona i oni koji su tu samo radi pojedinaca koji su ih registrovali. Samim tim činom ćemo uspjeti da manja financijska sredstva rasporedimo više na klubove jer ćemo onemogućiti tim istim koji su samo kreirani radi određenih pojedinaca da izuzmemo iz određenih javnih poziva u budućnosti. Očekuju i sa budućim savjetom za sport da pokrenemo aktivnosti za izradu strategije. Naravno, za tu strategiju je zadužena kroz zakon Sportski savez Tuzlanskog kantona, međutim, mogu slobodno reći da postoje ograničeni kapaciteti unutar tog sportskog saveza, odnosno našeg Sportskog saveza Tuzlanskog kantona i mi moramo njih ojačati strukturalno kroz taj savjet da bi počeli konačno raditi izradu strategije sporta, da bi ta strategija bila sistemski dokument koji će nam odgovoriti na kakav način sistemski da sufinansiramo i finansiramo sportske aktivnosti na području Tuzlanskog kantona. Evo, mi ćemo svakako u emisiji Timski za sport predstaviti mlade, uspješne takmičare od nevjerovatnih šahista, atletičara, košarkaša itd. A kada govorimo o ministru, o mladima, ima li tu nešto po srijedi? Vaše ministarstvo se brine i o mladima svakako. Naravno, i ta oblast je odlukom Skupštine formiranja ovog ministarstva, dakle, dala u nadležnost ovom ministarstvu i oblast mladi. Što se tiče ovog, mogu slobodno reći da i ove godine za mlade sportiste bio program stipendija i to je, dakle, nakon dugi niz godina ponovo program koji je aktiviran. Nažalost, nije dovoljno promovisan. Ne želim da preuzmem odgovornost za to jer nisam bio na funkciji ministra prilikom izrade i prilikom promovisanja ovog programa i smatram da iduće godine trebamo malo ažurnije da uđemo u program promovisanja
ovog projekta, jer ovaj projekat daje, dakle, stipendiju izuzetno nadarenim sportistima sa rezultatima u prethodnoj godini, da imaju neku stipendiju koja u prosjeku iznosi 2400 maraka na godišnjem nivou, koja bi mogla njima znači dodatni finansijski efekat u smislu da mogu lakše da idu na treninge i obavljaju svoje, dakle, trenažne procese i da ne razmišljaju o tome da li im trebaju patike ili neki drugi sportski rekvizit, da mogu, dakle, funkcionisati, a na kraju krajeva i da institucionalno vlada Tuzlanskog kantona prepoznala takve sportiste i stipendije i dakle, u narednom periodu taj projekat će biti malo izdašnije podržan finansijski i očekujem da u narednoj godini ćemo imati daleko veći broj aplikacija nego ove. Što se tiče oblasti mladi, iskoračili smo tim što smo pripremili strategiju za mlade. On će u narednom mjesecu biti predmet razmatranja na vladi, a u mjesecu, krajem mjeseca januara ili početkom februara, bit će predmet razmatranja Skupštine Tuzlanskog kantona. Iće u javnu raspravu 30 dana, dakle, to je jedan strateški dokument koji će nam odrediti smjernice na kakav način multidisciplinarno da pomognemo mladim na području Tuzlanskog kantona. Dakle, to neće biti strategija samo obavezujuća za Ministarstvo kulture, sporta i mlade, već i svi oni ostali ministarstva koji su nadležni za određeno. Sada mogu slobodno reći, znači jedna od strateških stvari će biti zapošljavanje, samo zapošljavanje. To neće ići samo preko Ministarstva kulture, sporta i mlade, već ići i preko Ministarstva privrede i preko Ministarstva za pitanje boraca. Svi oni koji budu imali projekte za samo zapošljavanje i zapošljavanje, pokušat ćemo naše mlade ljude i kroz te projekte valorizirati i cijeniti i pokušati da im omogućimo lakši pristup radnom mjestu ili samo zapošljavanju. Također, drugi niz strateških, dakle, ciljeva kroz tu strategiju koja se provlači je multidisciplinarna, dakle, većinom se odnosi na kanton i na lokalne zajednice, nešto naravno i na više nivoje vlasti, ali strategija za Tuzlanski kanton, pa smo se i bazirali, dakle, da se napravi akcioni plan koji će se pratiti, mjeriti, biti prezentovan u javnosti. Imat ćemo konačno jedan strateški dokument koji ćemo moći reći da je ovo ono što smo mi planirali u narednom periodu, u petogodišnjem periodu, jer strategija važi za 5 godina, ono što mislimo da strateški se opredijelimo i radimo na pitanju mladih ljudi na području Tuzlanskog kantona. Na taj način svakako oni će dobiti konačno svoju šansu. Nadam se da će zaustaviti nekako i odlazak mladih. U nekim općinama to zaista i jeste problem. Pa evo, prije svega, vlada se obavezala da će u narednom periodu i iznaći i zakonsku regulativu koja će pomoći, dakle, naše manje lokalne zajednice u kojima se daleko više primijeti odlazak mladih ljudi nego u malo većim lokalnim zajednicama, gdje ćemo mi strateški posmatrati tu lokalnu zajednicu tako što ćemo pokušati iznalaziti načine finansiranja, sufinansiranja, pomoći tim lokalnim zajednicama da i mladi ljudi i ljudi u tim manjim lokalnim zajednicama ostanu, dakle, u svojim kućama i da ne napuštaju. Jer imamo, osim, dakle, vanjske migracije, imamo i unutrašnje migracije. Dakle, mladi ljudi nam prelaze iz manjih lokalnih zajednica u veće. Dakle, postoji i unutrašnja migracija, ne samo vanjska. Pitanje odlaska mladih u inostranstvo, dakle, vanjske migracije je pitanje za sve nivoe vlasti državne, od državne, federalne, kantonalne, lokalne. Dakle, mi moramo sistemski djelovati da bi da napravili neki rezultat. Ukoliko samo određeni nivo vlasti bude djelovao, to neće sigurno poručiti neke značajnije rezultate. Samo ukoliko budemo po vertikali radili na pitanju mladih ljudi, samo tada možemo napraviti neki značajniji rezultat. Po analizama koje dolaze sa terena i izjavama koje dali mlade ljude, dakle, ono što je najveća zamjerka mladim ljudima prema svim nivojima vlasti, ne samo kantonalni, je određena pravna nesigurnost. Dakle, mi moramo našim svim građanima pa i mladim ljudima stvoriti, dakle, sliku, u stvari ne stvoriti sliku, već pokazati da postoji pravna sigurnost unutar Bosne i Hercegovine. Dakle, ona postoji, međutim, mladi ljudi je ne primijete dovoljno, nije dovoljno, dakle, nije dovoljno, da kažem, predstavljena mladim ljudima i onda ta neka osjećaj nesigurnosti unosi nemir u mlade ljudi, onda on traži sreću na nekom drugom mjestu. Ministre, zaista vam hvala na prezentaciji ovog rada. Želim vam puno sreće svakako nastavku i da ostvarite sve ove želje. Čini mi se ima taj jedan sistemski pristup prema oblasti sporta. Hvala. Evo, za kraj, poštovani gledatelji, reći ćemo pomalo neskromno da će emisija biti jedno osvježenje reportažnog tipa. Ja sam uživao u njoj, istinski se nadam da ćete i vi. Na kraju bih vas pozvao da gledate emisiju Timski za sport 3. januara u 21 sat i 10 minuta.